Osvrnuvši se na skandal u pravosuđu koji je digao medijsku prašinu i koji će natjerati Bosića da isplati Dodiku 6.000 konvertibilnih maraka, Bosić govori o odsustvu pravne države, ali i o podilaženju pojedincima. Pravosuđe u Bosni i Hercegovini u rukama politike, da u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj posebno postoje ljudi za koje zakoni ne važe, odnosno ljudi koji imaju specijalan status. Bosić otvoreno spominje glavne bosansko-hercegovačke probleme koji se tiču samog državnog vrha, a čije posljedice trpi obično građanstvo. Nisu međunacionalni problemi ti koji su najveća opasnost za građane ove države i za budućnost. Ja tvrdim da je to korupcija u vrhu vlasti i u vrhu stranačkih, odnosno političkih lidera u ovoj državi. Ova parnica je dovela i do razotkrivanja afere u vezi s glavnim tužiocem tužilaštva Bosne i Hercegovine, tvrdi Bosić, te napominje da je Milorad Dodik čovjek koji je odgovoran za krađu i pronevjeru miliona maraka iz budžeta RS-a, a koji se i dalje štiti od lica pravde. Da nije bilo ovog procesa parnice s Miloradom Dodikom, ne bi bilo ni ovog skandala vezano za glavnog tužioca Bosne i Hercegovine. Ne bi Mate Đaković telefonski podnio raport Miloradu Dodiku šta mu je prenio glavni tužilac Bosne i Hercegovine da se ne sikira da neće biti tužen za Bobar banku i da ga neće biti u Pavlović banci, iako se radi o slučaju gdje je glavni igrač Milorad Dodik oko kredita vezano za kupovinu vile u Beogradu. Govoreći o evropskom upitniku koji će u Bosnu i Hercegovinu stići 9. decembra, Bosić zauzima suzdržan stav, ali i naglašava da bi bosansko-hercegovački političari trebali svoje prioritete rekonstruisati te energiju usmjeriti na važnije probleme. Jača pokret u Evropskoj uniji koji ne želi dalja proširenja. To nas dovodi u situaciju da moramo možda izdefinisati i neke druge prioritete, jer su svi ponavljali da je glavni prioritet ulazak u Evropsku uniju.